Lečić je u pratnji advokata u stanicu u bulevaru Despota Stefana u centru Beograda stigao malo pre 14 časova. Kako se saznaje u policijskoj stanici, negirao je optužbe Danijele Steinfeld i zatražio je da mu se na licu mesta uradi poligrafsko testiranje. To je gotovo jedinstven slučaj da osumnjičeni za teške optužbe traži poligrafsko ispitivanje, pa su i pojedini policajci bili zatečeni. Lečić je odgovorio na sva pitanja koja su mu bila postavljena i prošao je poligraf, prenose beogradski mediji. Čak i na pitanje da li je silovao glumicu Danijelu Steinfeld, odgovorio je sa ne i tim odgovorom prošao je takođe poligraf. Lečić u policijskoj stanici 29. novembar danas bio više od 7 sati povodom optužbi koleginice Danijele Steinfeld da ju je silovao 2012. godine. Detektor laži pokazuje da Lečić govori istinu, nije pao ni na jednom pitanju. Zaključak poligrafista jeste da Lečić nije silovatelj. Ovo naravno nije dokaz, ali je veoma važna i pouzdana indikacija, kaže izvor iz MUP-a. On je pozvan u policiju u svojstvu građanina na informativni razgovor po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu za prikupljanje obaveštenja povodom navoda glumice koja ga tereti. U svojoj izjavi isti je u potpunosti negirao navode Danijele Steinfeld. Više javno tužilaštvo u Beogradu nastavlja se prikupljanjem dokaza kako bi se donela odluka o daljem toku postupka.